I mori trotara tu. Ili mora po ulici. E pa mora ulicom. Gledajte, automobili svuda. E pa... Nema gde? Ne znam. Evo, pogledajte, ovde skroz nema gde. Ja svaki dan prolazim to i vidim. I morate glavno, morate ulicu, kolovoza. Pa idem na... Pa ne, ali prinuđeni ste, nema gde. Jedino tamo da se sakrijete. Ništa, izvinite.